Evo i prognoze vremena. Na snazi je takozvani omega blocking. To znači da se formiralo polje visokog vazdušnog pritiska iznad Srednje Evrope, koje neće dozvoliti oblacima sa zapada da stignu do Srednje Evrope i Balkana. Oni će se narednih dana premeštati preko zapada i severa evropskog kontinenta. Mi smo danas pod uticajem malo svežije vazdušne mase koja je stigla sa severozapada Evrope. Danas i sutra temperatura 2-3 stepena niža, ali već od nedelje osetno toplije, sve do kraja naredne sedmice temperatura i do 26 stepeni. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, do kraja ovog 13. oktobarskog dana i u Srbiji sunčano i toplo. Vetar će biti slab i umeren, na istoku zemlje povremeno i jak severozapadni. Najviša dnevna temperatura sasvim prijatna, od 21 stepen do 25 stepeni.